Zatvoreni bazen u Trebinju gradi se punom dinamikom. Završena je izgradnja stubova prvog sprata, betonske konstrukcije i prateće hidroizolacije objekta. Uskoro se očekuje postavljanje krovne konstrukcije. Iz nadležne ustanove ističu da su dozvolili ulaz svim zainteresovanim da bi vidjeli kako napreduje gradnja. Najbolje bi bilo da vam kažem da svi oni koji danas naiđu pored bazena odgovor vide na terenu. I mislim da je to prvi put posle 50 godina da se odgovor vidi na terenu kojom dinamikom idu radovi i smatram da smo svi sretni i čitava regija da je sretna. Hvala Bogu, evo ovih dana stiže krovna konstrukcija, sa dolaskom krovne konstrukcije svi ostali radovi će teći mnogo brže. Nema zastoja u gradnji bazena. Ovaj kompleks koji se prostire na oko 10.000 kvadratnih metara biće najbolji u regiji, ali i okruženju. Imaće dva bazena, veći olimpijski i manji za rasplivavanje, ali i brojne prateće sadržaje. Teretanu, restoran, saunu, konferencijsku salu, parking, podzemne garaže. Iako je gradnja zatvorenog bazena u Trebinju još uvijek u toku, za ovaj objekat već sada vlada veliko interesovanje. Za pripreme upravo na ovom bazenu zainteresovani su klubovi iz Srbije, Crne Gore, ali i Federacije. Bazen će zadovoljavati sve evropske plivačke norme, pa će ovdje moći i da se održavaju takmičenja u svim kategorijama. Na primjer, Kotor koji je imao sjajnu tradiciju plivanja, vaterpola i svega, danas nemaju, renoviraju bazen, opet on neće imati uslove kao naše. Gospodin Gojković, selektor reprezentacije Crne Gore, izrazio želju, on će ovih dana dođe. Ovaj tu Crvena zvijezda je izrazila želju da dođe ovde, pa ja mislim da mi sa tim dobijamo mnogo. Paralelno sa ovim vrši se i rekonstrukcija otvorenog olimpijskog bazena. Zahvaljujući donaciji biće postavljeni veliki reflektori za noćno kupanje. Sanacijom platoa stekli su se uslovi da se ovdje održavaju i kulturne manifestacije. U planu je da bude održano i školsko takmičenje u plivanju. Javna ustanova bazeni uputit će i prijedlog gradskoj upravi da se po završetku radova na zatvorenom bazenu časovi fizičkog vaspitanja u trajanju od 2 sata održavaju upravo na ovom objektu.